prenebregavati ovakve činjenice. Takođe, savremena naučna istraživanja pokazuju sledeće, da vitamini mogu i da ubiju. Da li je to moguće? Istraživanja koje su rađena u zadnjih 20 godina, 14 naučnih radova u proteklih 20 godina, u ispitivanjima je bilo uključeno 170.000 ljudi. Takvi pacijenti su koristili beta-karoten i vitamini A, C, E i selen. Znači, vitamini koji imaju antioksidansno dejstvo, koji izuzetno pozitivno djeluju na ljudski organizam. Pokušalo se utvrditi da li oni pozitivno djeluju na tumore gastrointestinalnog trakta. Iz tih istraživanja se pokazalo da oni nisu djelovali pozitivno na tumore gastrointestinalnog trakta. Ali kada je urađena meta-analiza, analiza ovih 14 naučnih radova, i ta meta-analiza je urađena u Nišu. Uradio je doktor Bjelaković, docent Bjelaković. Potvrđeno je da oni koji su koristili vitamine u obliku tableta ili u nekim drugim sintetskim oblicima, da su imali rizike od obolijevanja i od smrti 30% veće nego oni koji uopšte nisu koristili vitamine. To su frapantni podaci. Šta to u stvari znači? Vitamini djeluju pozitivno na ljudski organizam, ali kada se nalaze u prirodnom stanju, u voću, povrću, u žitaricama, ali kada se sintetski uzmu i kada se stave u bočice, onda mogu čak i da ubiju. To se već dugo godina i znalo. I zato je poruka da trebamo vitamine, minerale, ugljene hidrate, proteine i sve ostale namirnice uzimati u prirodnom obliku. Jer ovo su alarmantni podaci. Znači, moramo promijeniti našu ishranu. Ne pokušavati da na neki lak način gutanjem tablete riješimo sve naše probleme, nego se moramo angažovati u ishranu. Također, istraživanja su pokazala da smanjenje mesne ishrane samo za 10%. 50% povećava aktivnost ovih limfocita, odnosno ovih odbrambenih ćelija koje postoje u našem organizmu. Zatim, informacije iz Njemačkog instituta za rak. Pokazalo se da biljna ishrana povoljno djeluje na limfocite, jer oni postaju dva puta aktivniji u borbi sa rakom i sa drugim bolestima. Znači, potrebno je uzimati ishranu koja je navedena u ovoj tabeli. Različiti bojama su predstavljene različite namirnice, odnosno voće, povrće i žitarice, koje mogu da preduprijede i povećaju imunitet, a preduprijede bolesti. Italijanske studije, 80% postaju aktivniji limfociti iz timusa zbog cinka, a cinka najviše nalazimo u pšeničnim klicama, bundevinom sjemenkama, kelju, šparogama i soji. Mi moramo se vratiti prirodi. Sa Hopkins univerziteta istraživanje pokazuje da oni koji su koristili 2 do 3 puta nedeljno brokulu imaju 50% manji rizik od raka. Znači, mi moramo analizirati piramidu naše ishrane i angažovati se da što više unosimo hrane koja se nalazi u dnu piramide, žitarice, voće i povrće. I sada se postavlja pitanje, ako je tvorac sačinio onako savršen imunni sistem, da li je on bio zainteresovan i za našu ishranu? Kako ćemo preduprijediti mnoge bolesti? Skorašnja naučna istraživanja ili mnoga naučna literatura samo prije 10 godina su govorili o tome kako mesna ishrana je izuzetno bitna za imunitet, za prevenciju bolesti i tako dalje. A današnje istraživanje pokazuju da voće, povrće i žitarice imaju najbolje dejstvo na ljudski organizam. I to je danas apsolutna istina. A šta je tvorac rekao prije 3000 godina? Kada je stvorio ovaj savršeni imunni sistem, i još reče tvorac, evo dao sam vam sve bilje što nosi sjeme, znači žitarice, po svojoj zemlji, i sva drveta rodna koja nose sjeme, znači voće, to će vam biti za hranu. I kasnije, poslije potopa, uvedeno je i povrće. Znači, mi vidimo kakav je naš digestivni trakt. Naš digestivni trakt je izuzetno dug. A poznato je da mesojedi imaju kratak digestivni trakt. Što je apsolutno jasno da je naš digestivni trakt prilagođen za biljnu hranu. Također, nije bitno toliko koliko ćemo mi živjeti, koliko je bitno da li će nam biti kvalitetan naš život. I po ovim faktorima se mjeri naša zdravstvena starost. Koliko smo mi u stvari stari? Ne onoliko koliko piše u ličnoj karti, nego da li primjenjujemo sve ove elemente svakodnevno. San 7 do 8 sati.
Da li jedemo između obroka? Ne jesti između obroka. Redovno doručku. Održavati pravilnu težinu, redovno vježbanje i neupotreba alkohola i ne pušiti. Znači, ako primjenjujemo svih ovih sedam, naša zdravstvena starost je oko 20 godina veća. Znači, mi smo mlađi za oko 20 godina. Izuzetno frapantni podaci su da između 75 i 90% svih posjeta ljekarima ima korijen u stresu. Da li je to moguće? Evo šta su naučne analize pokazale. Robert Eider iz Rochesterske medicinske škole radio eksperimente sa miševima. On je u stvari davao miševima lijek, odnosno otrov, koji je uništavao one te ćelije koje su bitne za imunitet. Uništavao je te ćelije bitne za imunitet. Zajedno sa saharinom. I te ćelije, odnosno ćelije ubice, su nestajale iz organizama miševa. Poslije dvije sedmice izbacio je taj otrov koji im je davao, ostala je samo saharinska voda. Jedna grupa miševa je nastavila piti saharinsku vodu, dok druga grupa miševa nije ništa koristila. Poslije još 15 dana, ona grupa miševa koja je nastavila piti saharinsku vodu, svi su završili letalo. I došlo se do jasnih saznanja da naš imunni sistem uči. On je naučio da sa saharinskom vodom dobija toksin. I on je ubio ćelije ubice. I tako su miševi završili letalo. I to je prvi eksperiment koji pokazuje da je naš imunni sistem povezan sa centralnim nervnim sistemom. I da to nisu dva odvojena sistema. To je bio prvi eksperiment koji pokazuje da naše emocionalno stanje vodi u bolest ili u zdravlje. Također, njegov kolega David Felten je uradio drugi eksperiment. On je ustanovio da veliki broj nervnih završetaka se nalazi oko slezine i limfnih čvorova. Ali nije znao vezu između centralnog nervnog sistema i između imunog sistema. I on je eliminisao sve ove nervne ćelije oko slezine i oko limfnih čvorova. Znate šta se dogodilo? Veoma brzo miševi iz ove grupe eksperimentalne su završili letalo kada su bili inficirani virusima. Što pokazuje da naš imunni sistem reaguje na nervne poruke. Kako je naše psihičko stanje? Zavisi da li ćemo se mi razboljeti ili ne. Znači, imunni sistem komunicira sa nervnim sistemom. A to vam je poznato iz prakse. Kada ste pod stresom, kada ste u depresiji, vrlo često obolijevate. Dobijate groznicu, dobijate različite druge bolesti. Depresije su veliki problem savremene medicine. I to naročito one depresije koje imaju karakteristiku bespomoćnosti. Kada mi ništa ne možemo da učinimo u promjeni stanja. I evo šta se pokazalo na 100 pacijenata sa transplantacijom koštane srži. Od tih 100 pacijenata 13 ih je bilo depresivnih. 12 ih je umrlo za jednu godinu. A kod onih koji su normalni, 34 je bilo živo i nakon dvije godine. Što pokazuje da oni koji su depresivni imali su znatno veću stopu smrtnosti. Kod srženih bolesti, grupa pacijenata koja je uzeta u razmatranje brojala je 2832 pacijenta. To je znači velika kontrolna grupa. Od njih 3% je bilo depresivnih. Stopa smrtnosti kod ovih depresivnih je bila 4 puta veća. Znači, depresije su faktori rizika za pacijente sa srčanim bolestima u rangu sa infarktom, lijevom ventrikularnom disfunkcijom, srčanim napadom. Šta to u stvari znači? Oni koji imaju depresije, to je faktor rizika. Opasnost po njihov život je kao da imaju infarkt, kao da imaju srčani napad, ako su depresivni. Dalje, šta savremena medicina podrazumijeva i predlaže u terapiji depresije? Jedna od mjera je elektrostimulacija. Pošto se mi bavimo stalno tim depresivnim mislima, onda su naučnici došli do saznanja. Ako djelujemo elektrošokovima, da promijenimo tok misli kod čovjeka, da će se on bar narednih 5 do 10 dana osjećati mnogo bolje, jer neće razmišljati o tim depresivnim crnim stvarima. Zatim, drugo se predlaže kognitivna promjena. Da se inicira promjena kod čovjeka, da pokuša razmišljati o nekim drugim stvarima, ako je to ikako moguće. Da se promijeni sredina u kojoj se nalazi. Zatim se predlaže fizička aktivnost. Da se bavi fizičkom aktivnošću.
Zatim tuširanje i tople kupke i što je naročito bitno, pomaganje drugim. Kada smo mi u depresiji, kada smo sa crnim mislima, terapijski djeluje ako idemo da pomognemo našim prijateljima, komšijama ili nekome koji ima problema,